Crnogorska vlada planira da otvori ambasadu u Tel Avivu, kazao je premijer Zdravko Krivokapić na sastanku sa ambasadorom Izraela Jahelom Vilanom. Vilan je razgovarao i sa predsjednikom Skupštine Aleksom Bečićem, kao i liderom Nove Andrejom Mandićem, koji je kazao kako narod u Crnoj Gori očekuje da živi bolje kao i da ima dobre odnose sa susjedima. Vilan je, kako je saopšteno, prenio poruke vezane za međunarodni položaj Crne Gore, značaju vladavine prava i afirmaciju demokratskih principa. Direktorica Uprave za kadrove Svetlana Vuković omogućila je predsjednici Upravnog suda Branki Lakočević zaradu od blizu 20.000 eura, tvrde u pokretu za promjene. Oni kažu da je prema javno dostupnim informacijama poznato da je Lakočević tokom dvije prethodne godine bila angažovana kao predavač u Upravi za kadrove te kao član Komisije za polaganje stručnog ispita za rad u državnim organima. Iste partije kažu da je u pitanju konflikt interesa jer su Vuković i Lakočević sestre. Demokratska partija socijalista će podnijeti Ustavnom sudu inicijativu za ocjenu ustavnosti zakona koji su usvojeni na vanradnoj sjednici Skupštine 20. januara, kazao je predsjednik poslaničkog kluba te partije Daniel Živković. On je na konferenciji za novinare kazao da očekuju da odluka Ustavnog suda na tu inicijativu bude pozitivna i da će te zakone proglasiti neustavnim. 48-godišnji državljanin Srbije Ljl uhapšen je po međunarodnoj potjernici Crnogorske policije. On je lišen slobode u Srbiji zbog toga što se sumnja da je 2018. u Bijelom polju pokušao da ubije EČ. Njemu je Viši sud u Beogradu odredio ekstradicioni pritvor. Skupštini je od 31. januara 2021. upućeno više od 240 predstavki građana. Uglavnom se obraćaju zbog nerješenih sudskih sporova u razumnom roku, nerješenih stambenih pitanja, postupaka privatizacije, problema zapošljavanja, izmjene zakona ili započinjanja zakonodavne aktivnosti kao i zbog materijalne pomoći. Svaki građanin ili osoba sa boravištem u državi može podnijeti predstavku Skupštini Crne Gore.